Hrvatska opština već neko vrijeme zasluženo nosi epitet najperspektivnije u našoj zemlji, ustvrdio je prvi čovjek grada na današnjoj svečanoj sjednici povodom proslave Dana oslobođenja Tivta. Grad koji je u žiži interesovanja i crnogorske javnosti i svjetskih znanih i priznatih kompanija sa kojima bismo našem gradu mogli podariti strateške investicije. Sklopili smo mozaik i sada je Tivat grad u kome su mnogi namjerni da im baš u njemu zajednički zemaljski dani teku, a neki su opet voljni da se baš u njemu ogledaju u investiranju, mnogo je onih koji stalno nam se vraćaju i naš grad doživljavaju kao svoj. Potkrepljujući svoje tvrdnje, Kankaraš je kazao da će do kraja ove kalendarske godine u grad biti uloženo više od 7 miliona eura i podsjetio na neke od urađenih i predstojećih poduhvata. Završili smo drugu fazu kanalizacije vrijednu 6 miliona eura. Potpisali smo ugovor o izgradnju treće faze kanalizacije i zamjene vodovodne mreže za južni dio Tivatske opštine. Vrijednost investicija 11,5 miliona i radovi počinju 8. decembra. Završen idejni projekat zajedničkog postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda za opštine Tivat i Kotor. Cijeli teritorij opštine Tivat spojili smo na regionalni vodovod. Završena nova zgrada muzičke škole. Otvaranje je sutra, vrijednost investicije oko 1.100.000 eura. Kankaraš istakao da je dobar imidž grada u kojem će tokom sljedeće godine početi izgradnja novih hotela visoke kategorije i u kojem su realnost ulaganja stranih investitora napravljen odličnim radom kompletnog lokalnog parlamenta. I dozvolite mi da se pri kraju mandata ovog saziva Skupštine zahvalim svim odbornicima i političkim partijama jer im je interes grada i građana bio ispred dnevno-političkih interesa. Kvalitetan rad u većini odbora, kvalitetna javna rasprava i kvalitetne diskusije i predlozi doveli su do toga da je preko 90% odluka u Skupštini usvojeno jednoglasno. A 21. novembar je i dan opštine Kotor u kojoj je tokom prethodne godine također najviše urađeno u realizaciji projekata modernizacije i izgradnje vodovodne i kanalizacione infrastrukture, za što se koristi kredit u iznosu od nešto više od 3,1 milijun eura od KfW banke. Uz aktivnosti na izgradnji lifta na brdu Sveti Ivan, kao jedan od krucijalnih planova podvučena je i neophodnost izgradnje zaobilaznice.